Koliko je novca od prodaje državne imovine, imovine svih građana Republike Srpske, nestalo bez traga, još niko ne može sa sigurnošću da tvrdi. Ono što je sigurno je da vlast u Srpskoj nastavlja rasprodaju imovine bez obzira na upozorenja i kršenje zakona i ustava. Sve se radi pod izgovorom da je to za dobrobit građana, ali tu dobrobit od miliona koji se sliju u budžet Srpske građani do sad nisu vidjeli. Gdje su onda završili milioni od prodaje državne imovine? Raspolaganje državnom imovinom BiH je zabranjeno zakonom koji je 2005. godine nametnuo tadašnji visoki predstavnik u BiH, Pedi Ešdal. Zabrana važi do usvajanja novog zakona na nivou BiH koji bi trebao da utvrdi koja imovina pripada kojem nivou vlasti. Državni zakon nikada nije usvojen zbog nepostojanja političkog kompromisa. I onda je imovinu počeo da krčmi ko kako stigne, a kad bi se krenulo nabrajati šta je sve od državne imovine otišlo u nepovrat, spisak bi bio nesagledljiv. Poslednji primjer nezakonite prodaje državnog zemljišta je Jahorina. Kompanija Drvo Eksport iz Teslića u vlasništvu SNSD-ovog odbornika Srđana Klječanina Rufija uplatila je simbolično baš na 8. mart u republički budžet 41 milion maraka za 56 dunuma zemljišta na Jahorini. U ovoj namjeri vladu nije spriječilo ni to što je formiran predmet zbog prodaje zemljišta. Prodaju državne imovine na Jahorini nije spriječilo čak ni to što je OHR upozorio da je zakonom o privremenoj zabrani raspolaganja državnom imovinom zabranjena bilo koja vrsta prodaje ili raspolaganja državnom imovinom. Prodaju nije spriječilo čak ni to što se protiv vlasnika Drvo Eksporta i njegovih najbližih saradnika vodi istraga zbog pustošenja šume na području šumskog gazdinstva Borja u toku 2020. godine i pričinjene štete od 3 miliona maraka. Ipak premijer Srpske Radovan Višković u izjavi za BN kaže da je kupovina zemljišta na Jahorini dobra investicija i da će dodatno razviti turizam. Zašto ne oprihodovati 41 milion za zemljište na kome treba da se danas, sutra, kogod bude investitor, da izgradi možda više od 200 miliona investicija. Ovo je prvi put da je vlada licitacijom, javnim pozivom koji je bio transparentan, dostupan, koje god imao taj novac mogao da učestvuje u tome procesu i budžetu Republike Srpske, građanima Republike Srpske omogući da dobiju 41 milion. Da li će baš građani imati korist od tih 41 milion maraka, kako premijer kaže, nismo baš sigurni jer dosadašnja praksa to nije pokazala, tačnije od takvih prodaja korist su imali uglavnom pojedinci. Ipak, uprko svim upozorenjima da je prodaja zemlje na Jahorini nezakonita, ministar trgovine i turizma Republike Srpske Denis Šulić i direktor kompanije Drvo Eksport Mladen Markočević potpisali su 13. februara ove godine notarski ugovor o prodaji nepokretnosti na lokaciji Vuči i most na Jahorini. Ono što je zanimljivo je to da je ideja za prodaju zemlje potekla od uprave Olimpijskog centra Jahorina, koja je tražila da novac od prodaje potroši za servisiranje njihovih obaveza i kredita. Međutim, ni pritisci nadzornog odbora Olimpijskog centra na vladu i pravobranilaštvo Srpske nisu urodili plodom, jer novac od prodaje otišao je u budžet Srpske. Denis Šulić kaže, zadovoljen sam ishodom i prodajom zemljišta. Možemo sa ponosom reći danas da se gradi hotel od 36.000 kvadrata koji se planira završiti do 2025. godine, da mnogi privatni investitori dolaze na Jahorinu da grade smještajne kapacitete i da ulažu svoj novac u Republiku Srpsku, a samim time i da zapošljavaju građane Sarajevsko-Romanijske regije, tako da svi oni paušalni podaci da li je trebala investicija, nije trebala, padaju u vodu onog trenutka kada se vidi koliko i koji broj turista dolazi na Jahorinu, koliko od toga, od PDV-a se uplati sa Jahorine, koliko imamo zainteresovanih investitora za investiranje privatnog novca u nove smještajne kapacitete. Na Doboš je sada došla i imovina privatnog preduzeća Nova Dipo iz Podgradaca, koju će, kako je ranije rekla ministar financija Zora Vidović, Poreska uprava prodati, a od tog novca izmirit će obaveze za poreze i doprinose radnicima ovog preduzeća. Međutim, odredbe Ustava BiH su jasne i kažu da imovina pripada u nadležnosti entiteta, a svako drugo tumačenje je pravna improvizacija i zloupotreba, kažu stručnjaci iz ove oblasti. S obzirom da je upravo branilaštvo BiH trenutno aktivno više od 1200 predmeta koji se odnose na zaštitu državne imovine u Bosni i Hercegovini, pitali smo Mlađana Mandića, bivšeg pravobranioca BiH, da li pravobranilaštvo može da spriječi prodaju državnog zemljišta. Ne radi se ovdje
o nikakvom patriotizmu i u velikoj galami i vici oko državne imovine, entitetske imovine, radi se o čisto ovih pljački. Ja sam bio 11 godina pravobranilac Bosne i Hercegovine i najviše problema sam imao zbog određenih tajkuna, zbog političara koji su bespravno, bez pravnog osnova pokušavali da isijeku šume, da prave brane na rijekama koje imaju međunarodni status. Prema tome, političari pokušavaju da na bilo koji način iskoriste pravnu prazninu, što ne postoji zakon o javnim dobrima, i da do donošenja tog zakona opljačkaju što više mogu. Baš ta pravna praznina koja je nemanjka u BiH i održava ovoliki stepen korupcije, smatraju stručnjaci. Mnogima odgovara da nema zakona o javnim dobrima kojim bi se tačno razgraničilo ko upravlja kojim dijelom javne imovine, a to bi dovelo do toga da ne bi bilo više prodaje imovine kako kome padne na pamet. Dodatno pitanje je i to zašto pravobranilaštvo Srpske ćuti i ne iskoristi svoje pravne mogućnosti da zaštiti imovinu i prirodna bogatstva, kaže Mandić. Vlastima odgovara da nema zakona. Taj zakon se može donijeti na nivou Bosne i Hercegovine u parlamentarnoj skupštini. Ovaj vakum odgovara političarima i tajkunima, naravno, koji su vezani za njihove partije, da što uzmu više para, jer ako jedno šumsko zemljište kupite na bilo koji način i pretvorite ga u građevinsko zemljište, vi imate 10 puta veću zaradu nego što ste platili za to. Ono što još uvijek ostaje pod upitnikom je to kakva će biti sudbina velikih državnih projekata kao što su aerodrom Trebinje, hidroelektrane na Drini, Buk Bijela ili izgradnja plinovoda prema Srbiji. Njihova realizacija za sad je onemogućena zbog zakona o zabrani raspolaganja državnom imovinom. Pa mislim da ovdje nije pitanje toliko državne imovine koliko javnih dobara. Naročito je eklatantan primjer Jahorine koja u vizuri naše vlasti ima jedan nedorečen status. S jedne strane vlast se borila da to bude proglašeno parkom prirode, zaštićenim dobrom. S druge strane svjedočimo najintenzivnijoj urbanizaciji Jahorine od kako postoji. Mislim, urbanizaciji koja nije viđena ni na jednom prostoru Republike Srpske, ni Bosne i Hercegovine, zaista u tom obimu, čak ni u jednoj urbanoj sredini, a kamoli na planini koja bi trebala biti pod zaštitom zakona. Kontrola nad državnom imovinom osnovni je razlog zbog kojeg Milorad Dodik, predsjednik Srpske, svako malo zaprijeti kako se neće dvoumiti da proglasi samostalnost Republike Srpske ukoliko Kristijan Šmit, visoki predstavnik u BiH, donese zakon o državnoj imovini. I upravo takvi uslovi često su se čuli i u skupštinskoj sali na posebnim sjednicama koje su i organizovane da bi se zaprijetilo Šmitu, strancima ili ko je taj dan zasmetao Miloradu Dodiku, kada je skoro svaka druga Dodikova rečenica prilikom obraćanja poslanicima bila odcjepljenje Srpske i uslovljavanje da, kako kaže Dodik, turista Kristijan Šmit ode. Međutim, ono što mnogi propuštaju da se zapitaju jeste odakle pojedincima toliki milioni i hoće li iko ispitati porijeklo novca. Kada govorimo o prodaji državne imovine, mi u suštini govorimo o prodaji prirodnih bogatstava. Evo, kao što je zemljište na Jahorini koje je prodato, za koje niko ne zna odakle toj osobi toliki novac, 41 milion. Dakle, niko ne istražuje porijeklo novca. Mislim, kakva smo mi država kad može se pojaviti jedan pojedinac sa milionima i kupiti državno zemljište. Isto tako govori se o prodaji zemljišta na Trbeviću. Dakle, ako mi rasprodajemo svoju zemlju, pa šta mi očekujemo da ćemo dobiti? A da ne govorimo o šumama, o kriminalu, o rasprodaji i o trošenju tih javnih resursa u bescjenje. Ne očekujem dok je god struktura o kojoj se ne zna na vlasti da se bilo šta po ovom pitanju će se promijeniti. I Republici Srpskoj je neophodan zakon o utvrđivanju porijekla imovine i novca. Dakle, da smo pravna država, neko bi sada pitao odakle tom gospodinu iz Teksića, iz visokog funkcionera SNSD-a, Rufiju, odakle mu 41 milijon maraka. Znači, svako bi morao da dokaže porijeklo, pogotovo tolike količine novca, kada otkupljuje od države zemljište.
Znači sve dok ne budemo imali taj zakon i dok ulagači, investitori ne budu u stanju da dokažu porijeklo svog novca, u suštini s pravom se sumnja da se radi o novcu stečen na nezakonit način. Pa sad se pitanje kako neko može da stekne toliku imovinu, toliki novac, a odgovor je da je moguće u pravno neuređenoj državi. I na kraju, kad se podvuče crta, ostaje pitanje šta će ostati od državne imovine i da li ćemo imati prirodna bogatstva. Struka kaže da nam treba pravna država u kojoj će se institucije osloboditi partokratije i korupcije, ali da li je to uopšte moguće prvo zamisliti, a onda i sprovesti u djelo. U ovom trenutku, bez promjene načina razmišljanja ljudi, bez promjene vlasti koja vlada Bosnom i Hercegovinom decenijama i stanje je sve gore i gore. Neće biti pomaka, pljačka će se nastaviti, a ta će se pljačka uvijek podvući pod patriotizam, pod borbu za prava u entitetima. U stvari, njih je baš briga i za patriotizmom, i za Republikom Srpskom, i za Federacijom Bosne i Hercegovine. Jer nema razlike između političara i takuna u Federaciji i u Republici Srpskoj. Oni to rade zajednički. A zajednički se radi samo kad je u pitanju to ko će se dočepati više novca. I onda gotovo uvijek pod izgovorom patriotizma te zajedničke snage će napraviti to da nećemo više imati ni jednu čistu rijeku, jer oni smatraju da nam hidroelektrane više trebaju, nećemo imati šuma, prirodnih, rudnih bogatstava, pa ni skijališta, zato što tamo neko ima novac i može da gradi zgrade i izliva beton kako mu volja, a to se u narodu odavno opisalo kroz rečenicu koja sve objašnjava, a to je da para vrti gdje burgija neće.